Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede ove jeseni je raspisalo drugi javni poziv u okviru IPARD mera 7, to jest evropskih fondova. Ujedno je raspisan i konkurs za razvoj seoskog turizma preko nacionalnih fondova. Razlika između evropskog i nacionalnog fonda ogleda se u minimalnom, odnosno maksimalnom iznosu podsticaja, postupku za ostvarivanje tih prava kao i rokovima za podnošenje zahteva. Šta je karakteristično i za jednu i za drugu, apsolutno što je zajedničko, je ko može ovdje da aplicira. Ovdje može da apliciraju svi koji su upisani u registar poljoprivrednog gazdinstva u aktivnom statusu, fizička lica kao nosioci poljoprivrednog gazdinstva, preduzetnici i pravna lica, odnosno mikro i mala lica. Ono što je važno da naglasim da podnosilac zahteva ne mora da živi u ruralnom području, ali njegova investicija mora da se nalazi u ruralnom području. Također, što je karakteristično i za jednu i za drugu vrstu podsticaja, je taj specifičan kriterijum koji se odnosi na broj individualnih ležajeva. On mora biti maksimum do 30 u svim kategorisanim njegovim objektima koje on ima. I često dobijemo pitanje da li podnosilac zahteva mora da je već da se bavi ugostiteljstvom, ne mora da se bavi ugostiteljstvom, može ali ne mora. Ono što je važno da se naglasi da nakon realizacije investicije on mora biti kategorisan od strane nadležnih organa kao pružalac ugostiteljskih usluga. Prema rečima naše sagovornice, podnošenje dokumentacije nije komplikovano. Posebno je važno naglasiti šta je karakteristično za nacionalne, a šta za evropske fondove? Rok za podnošenje za nacionalne fondove je do 15. novembra ove godine, a za evropske fondove on važi do 17. novembra. Postoji određena procedura i papirologija koja je propisana pravilnikom. Naime, neophodan je da se popuni zahtjev, neophodno je da se prikupe ponude, odnosno predračuni, i neophodno je da se odradi biznis plan. Što se tiče nacionalnih podsticaja, nije obavezan biznis plan ukoliko je investicija ispod 600.000 dinara. Sad bi napomenula što se tiče nacionalnih podsticaja minimalnu vrednost investicije. Minimalna vrednost investicije je preko nacionalnih 200 evra, a maksimalan iznos podsticaja je 20.000 evra. Podsticaji se utvrđuju u procentualnom iznosu i oni iznose 50%, odnosno do 65% u područjima sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi, dok je u IPARD-u to drugačije. U IPARD-u je taj minimalan iznos podsticaja 20.000 evra, to je toga razgraničenje, do 300.000 evra. Tako da je ovdje napravljeno i za manje investicije i za veće investicije. Rok za podnošenje u nacionalnim je do 15. novembra. Sad to izgleda da je to kratak rok do 15. novembra, s tim što u nacionalnim podsticajima je napravljeno tako da investicija može biti unapred realizovana. Znači sve što ste kupili od 1. maja 2021. godine, a na spisku je prihvatljivih investicija, pa sve do novembra sljedeće godine, do 30. novembra 2022. ulazi u mogućnost za povraćaj. Dok u IPARD-u to nije moguće, znači u IPARD-u se podnose zahtevi do 17. decembra ove godine, s tim što se ovdje ne sme realizovati investicije unapred. Jedino što može unapred da se uradi, to je taj opšti trošak i to je prihvatljiv trošak. Šta je opšti trošak? Opšti trošak je priprema tehničke dokumentacije, angažovanje određenih stručnjaka iz oblasti arhitekture, inženjerstva i tako dalje. Sve ono što vam je unapred neophodno da napravite taj projekat, tu je u IPARD-u prihvatljivo i to je dobra strana. Ali zato sve ostalo se radi tek po odobrenju projekta, stupa se u realizaciju investicije i onda se investicija realizuje. Dobra vest je da usvajanjem izmena zakona u poljoprivredi koji je na snazi od pre nekoliko dana, a koji se odnosi na IPARD podsticaje, pruža mogućnost korisniku podsticaja da unapred avansno dobije 50% sredstava za projekat koji bude bio odabran. I pored novih pogodnosti koje nisu postojale prethodnih godina i mogućnosti da poljoprivrednici koji se bave seoskim turizmom unaprede svoje poslovanje, interesovanje nije na zavidnom nivou, ističe naša sagovornica. Prošle godine je izuzetno veliko interesovanje bilo. To ne znači da su svi stupili u realizaciju toga, ali prosto interes, možda zato što je bila mera 7, nova mera. Prvi javni poziv je izašao prošle godine. Ove godine također imamo interesovanja, ali u manjem intenzitetu. Da li zbog
epidemiološke situacije, da li zbog manjka informisanosti ljudi koji bi da uđu u taj sektor ruralnog turizma, ali eto, zato smo mi tu danas da ja dam tu informaciju. Na podsticaje se u prosjeku više oslanjaju mlađa gazdinstva i domaćini koji su sposobni da se uhvate u koštac sa papirologijom i procedurom oko pripreme i izrade biznis plana. Da biste gradili jedan objekat, neophodno je da imate projekat, neko da vam odradi projekat za taj objekat. Neophodno je da imate građevinsku dozvolu, odnosno rješenje da obavljate određene radove. A starijim ljudima je to i više nego komplikovano, tako da su mlađi ljudi više žele da se uhvate u koštac pre sa tim. Da. Šumadija je predivna i Šumadija ima velikog potencijala za razvoj seoskog turizma i mislim da je u tome budućnost. Upitali smo našu sagovornicu koliko će ovi podsticaji unaprediti razvoj seoskog turizma u Šumadiji. Mislim da će dosta unaprediti, ali znate, tek pošto primjer je najbolji način da neko drugi stupi u realizaciju toga. Jer čim budemo imali jednog koji je ostvario podsticaje, komšije i ostali ljudi u njegovom vidokrugu će imati dostojan primjer i tako se najčešće ulazi u proceduru i realizaciju toga. Još jedna važna novina odnosi se na sve one koji su krenuli sa izgradnjom objekata i iz nekog razloga stali. Pravilnik kaže da i ova lica također mogu da budu korisnici podsticaja. Važno je da naglasim da je u ovom drugom javnom pozivu za IPARD meru 7 došlo do izmene pravilnika u mogućnosti da ukoliko je neko krenuo sa izgradnjom nekog objekta i stao, znači, on može da aplicira za ove podsticaje, ali kako? Tako što mora da se napravi nulta kontrola. To pre nije moglo. Sada se napravi nulta kontrola. U kom smislu? Tako što mora da postoji građevinska knjiga za radove koji su izvedeni. Ukoliko ne postoji građevinska knjiga, neophodno je da postoji nalaz ovlaštenog sudskog veštaka građevinske struke koji će dati nalaz šta je upotrebljeno, napravi se nulta kontrola i onda on može da aplicira za podsticaj. Podsticaji nude mnoštvo mogućnosti za korisnike. Važno je samo biti istrajan u podnošenju zahteva i imati strpljenja za birokratski deo posla. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.